Otvoreni teren za košarku, rukomet i mali fudbal pri ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan u Šidu u potpunosti je rekonstruisan. Urađena je i obeležena adekvatna podloga, nabavljeni su novi golovi i dva pokretna koša. Ovaj projekat ukupne vrednosti 7 miliona dinara podržao je pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu sa sredstvima u visini od 4 miliona dinara. Novi teren danas je svečano otvorio pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo da sam danas ovde na zvaničnom otvaranju ovog terena. To je nešto što sekretarijat za sport i omladinu radi u kontinuitetu već 3 godine, da preko svog konkursa za sanaciju, opremanje, izgradnju i adaptaciju sportskih terena, sportske infrastrukture, pomaže lokalnim samoupravama i Šid je stvarno delegirao jednu prioritetnu potrebu za razvoj sporta, znači svoju ustanovu fizičku kulturu koja je imala stvarno potrebu za jednom hitnom intervencijom, jer tereni, imali smo priliku i pre par mjeseci, vidimo u kakvom su stanju bili, da su bili skoro neupotrebljivi, i danas stvarno ovdje sa predsjednicom opštine i sa direktorom ustanove imamo ogromno zadovoljstvo da prisustvujemo ovoj revijalnoj utakmici naših mladih fudbalskih nada i Šida i da svi uživamo u realizaciji ovog zajedničkog projekta. Rekonstrukcija sportskog terena nakon više od 30 godina bila je nužna i zato je ovaj projekat od strane pokrajinskog sekretarijata izdvojen kao prioritetan. Opština Šid za radove rekonstrukcije izdvojila je 3 miliona dinara. Koliko je potreban ovaj teren i od kakvog je značaja za sredinu u kojoj se ulaže u mlade sportske talente, naglasio je direktor Ustanove za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Nikola Tarajić, koji se pritom zahvalio pokrajinskom sekretarijatu za sport. Teren je od velikog značaja za opštinu Šid i uopšte za razvoj sporta. Pored sportskih rekreativaca, na ovom terenu će se održavati mnogi treninzi, i mnoge utakmice. Naročito ćemo dati znak pažnje na mlađu decu i na mlađi naraštaj, jer oni su budućnost ovog grada i Šida. Prvi na novi teren istrčali su pioniri fudbalskih klubova Radnički i Jednota, koji su prijateljsku utakmicu odigrali nerešenim rezultatom 3:3. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez ovom prilikom mladim fudbalskim nadama poklonio je lopte, a nakon toga sledilo je zajedničko fotografisanje.